Mreža za afirmaciju nevladinog sektora pozvala je ministra ekonomije Branka Vujovića da još danas objavi ugovor o poravnanju za kombinat aluminijuma i rudnike boksita, navodeći kako je njihovo ranije obrazloženje da mu je za objavljivanje potrebna dozvola Centralnoevropske aluminijumske kompanije besmisleno. U mreži za afirmaciju nevladinog sektora tvrde da Ministarstvo ekonomije krije ugovor o poravnanju za kombinat aluminijuma i rudnike boksita, iako postoji jasna praksa Upravnog suda koja govori o tome da se kompletni ugovori ne mogu proglasiti tajnim, jer bi to bilo u suprotnosti sa pozitivnim propisima Crne Gore. Primjer ministra Vujovića, kako ocjenjuju u Mansu, pokazuje kako je sudska praksa nedovoljna da bi osigurala transparentan rad ministarstva, posebno u dijelu koji se odnosi na trošenje na desetine i stotine miliona eura crnogorskih građana iz državnog budžeta. U Mansu ocjenjuju da je sasvim izvjesno da CEAK neće dati saglasnost za objavljivanje ugovora o poravnanju, čime je ministarstvo dobilo pokriće da ga sakrije od javnosti, stavljajući interese ruskog tajkuna ispred interesa građana Crne Gore, kažu u Mansu. Oni tvrde kako je ova praksa sa ugovorima o privatizaciji najvećih crnogorskih preduzeća ustaljena, a da je Vujović rekorder u kršenju zakona o slobodnom pristupu informacijama, o čemu svjedoče na stotine presuda Upravnog suda kojima je konstatovano kršenje zakona još od perioda kada je obavljao funkciju direktora Agencije za prestrukturiranje privrede i strana ulaganja. Zbog toga od građana su i dalje sakriveni ugovori o prodaji i dokapitalizaciji elektroprivrede, aneksi ugovora o prodaji željezare, Jugopetrola i mnogih drugih kompanija, podsjećaju iz Mansa.